Kako ističu u Dobojskom centru za mentalno zdravlje, tokom obavljanja sistematskih pregleda radnih organizacija poslednjih godina, zapažen je povećan broj alkoholičara. U ovoj ustanovi navodi da je skoro 15% radne populacije pod uticajem alkohola, koji pored zdravlja utiče i na radni proces. Ne samo ovaj radni proces dovodi do velikog broja povreda, velikog broja bolovanja, ugrožavanja sigurnosti sebe, ugrožavanja sigurnosti drugih i na kraju oštećenja zdravlja i razvijanja jedne posljedične stalne nesposobnosti. Stručnjaci naglašavaju da osoba koja ima problem s alkoholom 2 do 3 mjeseca više izostaje iz posla od osobe koja ne pije. 7 puta češće se jedan alkoholičar povrijedi na poslu od osobe koja ne pije. Znači na 100 alkoholičara bude godišnje oko 132 povrede. To isto su vrlo značajni podaci. Šta pokušavam reći? Da je vrlo važno da i na radnim mjestima stručne službe budu edukovane o tome šta je to alkoholna bolest, kako bi se na vrijeme preduzele nekakve mjere. U Centru za mentalno zdravlje kažu da je alkoholizam podjednako zastupljen kod muške i ženske populacije, s tim da se žene s tim problemom teže suočavaju. Kroz tretman liječenja od alkohola u ovoj ustanovi unazad 10 godina prošlo je oko 300 alkoholičara, dok ovaj tretman trenutno koristi oko 80 pacijenata.